Uveliko se pripremamo za prvomajske praznike, a većina porodica, sada već tradicionalno, učestvuje u manifestaciji zvanoj Trimbija. 39. put za redom u našem gradu ona se organizuje za 1. maj. Baš tim povodom sekretar Gradskog saveta sport za sve i Subotice, gospođa Meri Makulić, kod nas u studiju. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. 39. put se organizuje Trimbi, dakle vožnja biciklom, rolerima, može i peške. Tačno. Od destinacije, tačnije od Jadrana do Palića, ko se može da se prijavi da učestvuje? Pa može svako ko je zainteresovan, znači starosni limit ne postoji. Bitno je samo da deca ukoliko učestvuju, moraju aktivno da učestvuju u ovoj manifestaciji ukoliko žele da se evidentiraju kao najmlađi učesnik, jer na ovoj manifestaciji mi nagrađujemo simboličnom nagradom najmlađeg aktivnog učesnika. Znači, on sam mora da pređe zadatu deonicu, bilo peške, rulerima ili biciklom. I, kažem, da, najstariji učesnik isto nije limitiran. Imali smo dedice i od preko 90 godina koji su učestvovali ranije godina na ovoj manifestaciji. Dakle, u Trimbiju je važno učestvovati. Nekada su čitave porodice učestvovale tradicionalno u Trimbiju. Koliko se u proseku učesnika prijavi za učešće u ovoj manifestaciji? Poslednji godina taj broj se malo smanjio, od 200 do 400, dok pamtimo vremena kad je bilo i do 2000 učesnika. Recite mi, što se tiče samih učesnika, šta je ono što oni treba da urade kada dođu na sam start? Da li postoji neka prijava ili evidentiranje od strane organizacije Gradskog saveta sport za sve ili ne? Da, tačno tako. Svaki učesnik koji želi da učestvuje mora na startu, koji će biti ispred zgrade Jadrana, da kupi učesnički karton i može da se krene od 8 do 11 časova. Znači, start nije jedinstven za sve učesnike, nije bitno prvi stići na cilj, bitno je samo da učestvuju u zadatom vremenskom periodu. Znači, bitno je da krenu od Subotice od 8 do 11 časova i da na cilj stignu do 12 časova. Svi ti učesnici koji kupe učesnički karton po ceni od simboličnih 100 dinara treba da ga overe na kontrolnom punktu koji se nalazi na autobuskoj stanici na skretanju za Veliki Radanovac. I sa overom, tako overenim tiketom na ovom kontrolnom punktu, nastavljaju dalje duž biciklističke staze do sportsko-rekreativnog centra na Paliću, gde se nalazi cilj. Kao što sam rekla, znači do 12 sati moraju da stignu do cilja. I s tim da smo mi ove godine uveli novinu da na kontrolnom punktu od 8.30 do 11.30 mogu također da se priključe, to jest da startuju stanovnici ili zainteresovani građani koji bi se uključili u ovu manifestaciju, a nije mu usput da krenu iz centra Subotice. Prvenstveno se odnosi na Palićane i stanovnike Velikog Radanovca, da oni mogu da dođu do pola puta, kupe učesnički karton gde će im se overiti i start i taj kontrolna tačka, znači ne moraju se vraćati do Subotice pa da duplu deonicu prelaze i onda dolaze zajedno sa ostalim učesnicima na cilj. Bitno je, kažem, da stignu do 12 časova, pošto je izvlačenje nagrada između 12.30 do 13 časova. Kako se vrši izvlačenje tih nagrada? Znači, oni taj učesnički karton ostavljaju u bubnju na cilju i srećom, igrom na sreću, to je okretanjem tih bubnja, izvlači se 3 do 5 glavnih nagrada, a to su bicikle namenjene, kažem, srećnim dobitnicima, učesnicima ove manifestacije. Što se tiče samog učešća, rekli smo da je na Trimbiju važno učestvovati, ali svakako za onih prvih 20 koji pređe cilj postoji mogućnost učešća u jednom poligonu spretnosti. Jeste. Prošle godine smo također uveli jednu novinu da prvih 20 učesnika koji stignu na cilj, ukoliko žele, mogu da se takmiče u poligonu spretnosti gde najbolje plasirane, znači one koje je najbrže savladao zadati poligon, dobija jednu simboličnu nagradu, a ove godine to će biti godišnja ulaznica Zoološkog vrta.
Dakle, to je ono što ste nam sve pripremili. Koje su nagrade? E sad, osim te 3 do 5 bicikla glavnih, mi imamo i utešne nagrade, to su nagrade naših sponzora i donatora. Dugogodišnji sponzor naš je fabrika Pionir, mnogi ugostiteljski objekti, a što je najvažnije, mi ovu manifestaciju organizujemo pod pokroviteljstvom resora za sport, omladinu i turizam grada Subotice, bez koje ne bi ni mogli da realizujemo samu manifestaciju. I ona je izuzetno bitna iz tog razloga što mi nudimo građanima Subotice da prvomajske praznike provedu na otvorenom, u prirodi, na svežem vazduhu, ali baveći se rekreacijom i vežbanjem koje je vrlo bitno za zdrav život. I kažem, vožnjom bicikle, peške ili rolerima, oni će uraditi nešto i za svoje zdravlje, jer nama je osnovni motiv da izgradimo stav kod građana da počnu da se bave sportsko-rekreativnim vežbanjem i da upražnjavaju to vežbanje kontinuirano, svakodnevno, jer vežbati treba radi zdravlja, a ne radi samog vežbanja. Kažem, mogu nešto da učine za svoje zdravlje. Svakako, dakle, bit će i simboličnih nagrada za najstarijeg učesnika i vlasnika najstarijeg bicikla. Jeste, to već dugo godina. Znači, simboličnim nagradama nagrađujemo najstarijeg učesnika i vlasnika najstarijeg bicikla, a kao dokaz o starosti bicikla je bitan račun kad je kupljen ili eventualno ima građana koji imaju još registarske knjižice za bicikle iz nekih 30. godina prošlog veka. Da li se možda sećate prošle godine ko je imao? Ne sećam se tačno koja godina je bila u pitanju, ali bicikla je bila iz nekih 30. godina, kažem. I vlasnik je nije gurao, nego je vozio. Vozio, da, ona je u sasvim voznom stanju. S obzirom da je parking na Paliću teško pronaći, ostavite svoje četvorotočkaše kući, svakako izaberite ovu opciju i učestvujte u ovoj predivnoj manifestaciji koja se organizuje 39. put za redom. Dakle, Trimbi za porodicu i za sve, pogotovo za najmlađe, i da uživaju. Vrlo interesantno i privlačno i kažem, ukoliko bude i kiše, na nas ne utiču vremenske prilike. Mi smo tamo i očekujemo Subotičane da se pridruže ovoj manifestaciji. Zahvaljujem vam se što ste bili večeras moj gost. Hvala i vama što ste me pozvali.